Odelim napredovanju i razvoju Međunarodnog aerodroma Tuzla. Razgovaram sa direktorom pomenutog aerodroma Esedom Ujačićem. Direktore, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i dobro jutro gledalcima. Hvala na pozivu. Evo, prvi kvartal 2021. godine je prošao, evo, kratko da ocijenite kako je protekao i možemo li napraviti usporedbu sa istim periodom prošle godine? Pa nije realno praviti usporedbu sa istim periodom zato što u prošloj godini januar i februar nije bilo korone i tad smo poslovali u punom kapacitetu i tad smo prevezli puno više putnika, čak više nego u istim tim mjesecima u 2019. godini. Znači da smo baš krenuli dobro. Tako da je, ako bi već poredili taj dio, onda je to negdje 40% prevoza u 2021. godini u odnosu na taj period 2020. ali kažem sa napomenom da januar, februar i polovina marta nije bilo korone, odnosno vršili smo prevoz u punom kapacitetu. Kako je ove godine, kada evo nekako ulazimo u tu kolotečinu, da tako kažem, i borbu sa pandemijom, dobijamo se na razne načine kako bismo svoje poslove obavljali, kako je to na Međunarodnom aerodromu prva tri mjeseca? Pa, ova prva tri mjeseca, otprilike oni se prenose iz prethodne godine u smislu obima prevoza, zato što je pandemija na snazi. Naravno, ograničeno je kretanje većini putnika koji bi imali želju da lete sa našeg aerodroma, ali smo mi poduzeli maksimalno sve mjere u smislu da obezbijedimo sve uslove za putnike. Uspjeli smo i organizovati centre za izdavanje i PCR testa i brzog antigenog testa, što su uslovi za određene zemlje da bi se moglo putovati. Bez obzira, znači, ovo ipak, ovaj period januar, februar, mart, je generalno u najboljim okolnostima period kad je manji obim prevoza, mi to zovemo zimski red letenja. I tad smo prevezli nekih, recimo u januaru negdje oko 12.500 putnika, februar negdje oko 9.000, mart oko 11.500 i evo april ćemo biti negdje 13.000 do 14.000, znači lagano se broj, odnosno obim prevoza povećava, a imamo najavu od juna mjeseca da će moći krenuti u punom kapacitetu, da će nam biti vraćene sve destinacije. U ovom sad periodu mart-april vraćene su nam dvije destinacije koje su bile privremeno obustavljene u ovom zimskom redu letenja. I naravno ima još pet destinacija na kojima smo imali redovno letenje u ranijem periodu i po planu, onom okvirni plan letenja od vizera koji smo dobili, planirano je da se sve te destinacije vrate i da ih koristimo. Koje su to dvije destinacije koje su vraćene u ovom privremenom ljetnom? U ovom privremenom ljetnom periodu, ljetnom periodu vraćen je Berlin i vraćen je Berlin i Baden-Baden. Ne, izvinjavam se, Kel. A Baden-Baden treba da se vrati u ovih pet sad, u narednom periodu. Baden-Baden, Friedrichshafen, Billund, Beč i Vekše. Kažete mi, koliko sad ukupno sa ove dvije vraćene destinacije ima letova? Prema kojim destinacijama sa Međunarodnog aerodroma? Pa sad trenutno imamo ne moramo ih nabrojati, ali prema 10 destinacija u Evropi. I to su u Njemačkoj, znači Dortmund, Frankfurt, Memmingen, Berlin i Köln. U Švedskoj su to Stockholm, Malmö i Göteborg. Imamo Eindhoven u Holandiji i Basel, Francuska, Švajcarska, Njemačka. Ono što je karakteristika za ovu godinu je također da idete ka tom razvoju. Govorimo o izgradnji Atrija koji je, jel tako, počeo i čiji su radovi u toku. Atri je zvanično počeo sa izgradnjom 8. marta ove godine. Mi smo u prethodnoj 20. godini, malo nas je iznenadila pandemija, pa smo se onda u prvom mahu borili da opstanemo, da neke stvari ne poremetimo u standardnim operacijama, a onda smo se pripremali i uspjeli smo pripremiti sve potrebno od dokumentacije i drugih sredstava koja su potrebna za izvršenje, odnosno izvođenje radova Atrija. I zvanično je, znači, počeo 8. marta sa izgradnjom i planirano je negdje 16 mjeseci, mada ja mislim da je to period i suviše
možda dugačak. Ja se nadam da će to biti ranije završeno. Da, više od 1.500.000 konvertibilnih maraka, je li tako, je potrebno da izgradnju atrija? Pa, za izgradnju atrija planirano je, naravno, sa vanjskim uređenjem, znači 1.670.000 konvertibilnih maraka. Da, velika su to financijska sredstva. Pa jesu, ta sredstva su dosta velika i mi se nadamo da će ona donijeti jednu korist aerodromu u smislu da ćemo dobiti nove prostore. Osim letova i tu je zarada, je li tako? Pa naravno, financijska dobit, model, da tako kažem. Model niskobudžetskog poslovanja, da tako kažem, jeste da se vrši, odnosno prikuplja prihod u neavijacijskim uslugama. Što znači da kroz zakupe prostora i drugih stvari, da se treba prikupiti određeni prihod i to je taj model je karakteristična za sve ove manje aerodrome gdje sarađuju sa niskobudžetskim, odnosno low-cost kompanijama. Da. Jesu li zakupi prihvatljivi, da tako kažem, generalno? Jeste li radili, vršili analize? Kako je to na drugim aerodromima? Kako će biti na međunarodnom aerodromu Tuzla? Pa naravno, zakupi su uvijek korist za aerodrom, s tim da smo mi krajem prethodne godine, gdje su nam mnogi ugovori o zakupu isticali, mi smo uspjeli promijeniti isto tako model izdavanja prostora u zakup, tako da smo ga vezali za prevoz putnika. Ranije je to bilo po kvadratu, znači da kvadrat prostora je toliki i bez obzira na ostalo. Sad smo to vezali za broj prevezenih putnika, tako da ako se procentualno povećava broj putnika, povećava se i zakup, odnosno da takav narodski kirija za nas. Da, mnogi će imati priliku tu da otvore dakle svoje ili rentakar agencije, suvenirnice, turističke agencije i ostale dakle djelatnosti koje su usko vezane za sve što se evo dešava na međunarodnom aerodromu. Pa naravno, to će biti prostor, taj prostor je namijen upravo da se izmjesti trenutno iz ovog putničkog terminala. Da, gdje se nalazi putnici. Gdje se nalazi sad rentakar agencije, da se on izmjesti u taj novi prostor i bit će prostora za kioske, za suvenirnice, za neki tabak shop i tako sad zavisno od interesa ovih koji žele da iznajmljaju dio prostora. U situaciji smo kada, evo vi ste kazali, plan je da se vrati preostalih 5 destinacija, da dakle idete i u tim smjerovima. To su planovi koji se evo prave. Međutim, i ova 2021. godina je vrlo neizvjesna, tako da evo mi ćemo se nadati, kao što ste kazali, u junu u punom kapacitetu da radi međunarodni aerodrom. To nam je naravno svima u interesu. Ali evo, pribojavate li se da možda do toga neće doći, imali neki prepreka osim ove pandemije? Za koje evo mislimo da ovom vakcinacijom i vakcinacijom u okruženju koje je mnogo sveobuhvatnija nego li u Bosni i Hercegovini, da će se situacija smiriti, da će polako sve to dolaziti pod kontrolu. Pandemija je jedini razlog koji bi mogao usporava biti se to da, ili da to uspori ili da se to ne desi. Sve drugo, ako pandemija, znači mjere koje su uvedene zbog pandemije, ako one na neki način popuste ili se ukinu, sigurno da će nam biti destinacije vraćene, da ćemo mi povećati obim prevoza, jer imamo interes putnika dovoljno dobar, tako da sve zavisi od stepena pandemije i mjera koje se budu izdicale u smislu zabrane kretanja. Da. Ljetni raspored međunarodnog aerodroma u Tuzli od juna će upotpuniti nekoliko čarter letova prema Antaliji. Sve se odvija po ustaljenom planu, iako su ulozi veliki, a rizik je još veći. Direktor agencije Golden Tours će nam kazati koliko je spreman na još jednu godinu koja je puna izazova i nestabilnosti. Asim Bečić je sa nama. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Gospodine Bečić, da li se čujemo? Ja sam najavila i kazala sam da su ulozi veliki, da je rizik još veći. I moje prvo pitanje je koliko ste spremni za još jednu godinu punu izazova i evo nestabilnosti, da tako kažemo, i očekivanja. Prošla godina je bila onakva kakva jeste. Ipak se uspjelo na neki način prebroditi cijela ta situacija. Bilo je putovanja, bilo je odlazaka prema Turskoj. Kakva su vaše očekivanja ove godine?
Imamo tehničke probleme za uspostavu veze sa gospodinom Asimom Bečićem. Naravno da ćemo nakon evo jednog kratkog pitanja direktora Međunarodnog aerodroma Tuzla ponovo pokušati uspostaviti kontakt. Evo ja sam kazala što se tiče agencije od Golden Tours, oni su već duži niz godina prisutni na aerodromu i kazala sam da će upotpuniti ovaj ljetni raspored vožnje i čarter letovi prema Antaliji. To je također vrlo bitno i značajno za Međunarodni aerodrom. Naravno, to je jedna bitna stvar za aerodrom, a bitna stvar i za našu regiju, da imamo mogućnost tih turističkih čarter letova. Mi smo već potpisali ugovor sa turskom kompanijom Freebird, koja će vršiti prevoz za Golden Tours, znači, tako da mi očekujemo da će se to desiti. Iako uzmemo u obzir da se to desilo prošle godine kad je pandemija bila maltene u punom jeku i kad nam je puno stvari bilo manje poznato nego sad, ja vjerujem da će se i ove godine ostvariti. To je jedan dobar obim prevoza koji je koristan i za nas, i za Golden, i za kompletnu regiju. Gospodine Bečić, nadam se da se čujemo. Ja sam kazala da će čarter letovi i ovoga ljeta upotpuniti sve ono što se dešava na Međunarodnom aerodromu u Tuzli. Kazala sam također da su ulozi veliki, da je rizik još i veći. Jeste li spremni za još jednu godinu koja je puna iznenađenja i, da tako kažem, nestabilnosti, jer evo iz dana u dan imamo sve druge informacije. Kažite nam koliko ste spremni za ovu ljetnu sezonu. Evo, prvo vam želim dobro jutro vama, jel vašem gostu, mom prijatelju, i želim vam lijep dan i još bolju nastupajuću ljetnu sezonu. Kao što ste rekli, jel, mi smo očekivali da ta pandemija koronavirusa već prošle godine, negdje na kraju godine, negdje ode od nas, međutim, dešavaju se stvari koje nismo niko očekivali i mi se moramo spremati, pripremati za rad u uslovima COVID-a, kao i aerodrom Tuzla, kao i turističke agencije, kao svi drugi, na kraju krajeva, subjekti. Svi moramo naše poslovanje da uskladimo sa uslovima u COVID-u. I u skladu s tim, mi nastavljamo sa našim aktivnostima, mi nastavljamo sa našim radom, sa našom organizacijom čarter letova sa Tuzlanskog aerodroma, odnosno sa aerodroma Tuzla do Antalije i sve druge aktivnosti tokom godine na organizaciji prodaje aviokarata, turističkih putovanja, ljetovanja, zimovanja, prvomajskih putovanja, individualnih putovanja i tako dalje. Znamo da su uslovi jako promjenljivi. Prije mjesec dana su pandemija je bila uzjela maha, danas je to sasvim nešto drugo, popušta značajno. U Turskoj je situacija iz dana u dan sve bolja. Znači, danas mi imamo informaciju da je u Turskoj, recimo, vakcinisano oko 20 milijuna stanovnika, da se vakcinišu sad, recimo, turistički radnici su sad na prioritetu, svi oni ugostitelji, svi oni konobari, kuhari, ne znam, recepcioneri i tako dalje, vozači turističkih autobusa, tako da se sve radi da gosti i ove godine kao i lanske godine budu dobro došli, budu maksimalno zaštićeni zdravstveno i na bilo koji drugi način. U skladu s tim, mi smo i ove godine u januaru mjesecu potpisali ugovor sa kompanijom sa kojom sarađujemo već 10 godina, čarter aviokompanija iz Turske Freebird, letimo s avionom Airbus 320 od 180 sjedišta. Aerodrom Tuzla dobro poznaje aviokompaniju, imaju izuzetno dobru saradnju. Međusobno se podržavamo i zahvaljujem se i aerodromu Tuzla na podršci aviokompaniji i nama, a mi sa naše strane činimo sve da podržimo rad aerodroma i sve što je u našoj moći ćemo sigurno učiniti da damo sa naše strane našu maksimalnu podršku. Naš booking za Tursku je već krenuo, odziv je dobar, za ove uslove jako zadovoljavajući.
jel istina, ima putnika koji zovu, pitaju šta je, kakvo je stanje, hoće se moći putovati. Naš planirani let je 8. juni i mogu reći da je let sigurno potvrđen. Nakon toga 11. letimo utorkom, petkom od 8. juna do negdje polovine septembra. Svi koji su zainteresovani mogu se javiti u Golden Tours. Mi imamo i akcijske cijene za polaske 8. juni i za uglavnom polaske do negdje 15. 18. juna, znači utorak, petak, gdje dajemo zajedno sa recimo hotelima iz Antalije, odnosno antalijske regije, značajne popuste i u dogovoru s kompanijom i uz podršku aerodroma Tuzla, znači dajemo značajne popuste kako bi i ove godine svi oni koji žele otići u Tursku da sigurno, bezbjedno ljetuju, da sebi priušte to i da odu i da se vrate zadovoljni. Da. Moram reći, ovaj put mi imamo dogovor, imamo sporazum sa osiguravajućom kućom čija polica pokriva osiguranje od posljedica COVID-a. Šta to znači? Znači, ako naš putnik ode u Tursku i ne daj Bože se zarazi COVID-om, ta polica osiguranja znači pokriva svo njegovo liječenje do samog izlječenja. I sa druge strane, kao i prošle godine, turska vlada je uzela na sebe znači da će svi oni gosti koji se eventualno zaraze COVID-om biti liječeni o redmo trošku vlade Turske, odnosno turske države. Spomenuli ste da je u Turskoj vakcinisano 20 miliona ljudi, to je informacija koju ste dobili. Po mojim informacijama, Turska trenutno i planira, dakle, kad je u pitanju ljetna sezona, da ne traži ni PCR test, ni potvrdu o vakcinaciji. Da li je ta informacija tačna? Danas, redmo, za ulazak u Tursku je potreban PCR test. Međutim, svi očekujemo da i svi imamo informacije da će sa 31. majem, odnosno sa 1.6. biti ukinut PCR test i bit će slobodan ulaz, kao što je bio i da kažem prošle godine. Znači, prošle godine nije trebao ni PCR test, ni bilo kakav dokaz. I ove godine očekujemo isto, a ove godine su zadržali PCR test iz razloga što je period Ramazana, Bajrama, što su u Turskoj tada okupljanja veća. Poznato je u Bosni da mi u vrijeme Bajrama idemo po porodica, familiji, ovako da recimo ne putujemo da kažem nigdje, dok u Turskoj za recimo vrijeme Bajrama su ogromna putovanja, svi putuju vani, van svojih domova, pa su tako recimo ljetovališta puna u tom periodu i u tom cilju su oni stavili ta, da kažem, sad ograničenja da se za ulazak još uvijek do 31. maja traži PCR test, ali kažem, očekujemo da sa 1. junim imamo najave da sa 1. junim se ukida PCR test. Još ću naglasiti da mi imamo dogovor sa recimo Plavom poliklinikom da ukoliko bi slučajno i ostao znači na snazi za ulaz u Tursku da je potreban PCR test, mi ćemo sa naše putnike organizovano raditi PCR test na jedan korektan, kvalitetan, izuzetno kvalitetan način gdje će naši putnici jako brzo, jako lako moći uraditi PCR test po određenim popustima. Kažete mi, 17 godina ste prisutni na Međunarodnom aerodromu Tuzla, dakle 17 godina organizujete putovanja prema Turskoj. Svake godine postojali su rizici, ove godine, odnosno prošle godine pogotovo, ali ove, vi ste svjesni tih rizika i uvijek ste spremni na njih, vjerujem. Kakva su očekivanja od ove ljetne sezone? Pa mi smo 2004. godine za 8. mart organizovali prvi čarter let sa Tuzlanskog aerodroma. Bio je to let iz Tuzli do Tunisa u povodu 8. marta. Imali smo tad 400 i nešto putnika i to je bila recimo senzacija i za
Sus, odnosno Tunis, za nas u Bosni. Imali smo putnike iz cijeli BiH, da tako kažem, Sarajevo, Mostar, Banja Luka, i danas, hvala Bogu, imamo putnike na Turskoj iz Banja Luke, iz Prijedora, iz Bihaća, iz Sarajeva, iz Mostara i tako dalje, odnosno iz cijeli BiH. I mi od tada imamo izuzetno korektnu, izuzetno kvalitetnu rednu saradnju sa, da kažem, aerodromom Tuzla. Mi uzimamo avion na čarter let, odnosno na čarter zakup, i tu su ogromni rizici. Avion od 180 sjedišta, Airbus 320, to, da to dočaramo ovako, znači mnogi znaju, lete Wizz Airom, to je isti avion kao što leti Wizz Air, znači sa tulonskog aerodroma, isti tip aviona, isti paste broj sjedišta, s tim da je ovdje ogroman rizik i najveći na nama kao zakupcima, odnosno čartereru. Mi smo Golden Tours, zakupac aviona, i mi bukvalno uzimamo avion puno za prazno, i da kažem, kompanija nam daje avion, daje nam posadu, daje nam gorivo, ostale usluge, i da li ćemo mi napuniti 5, 10, 15 ili full avion, to je do nas. Mi plaćamo punu cijenu aviona, da li bili puni ili bili prazni. Znači, i tu su ti ogromni rizici, dok, recimo, kad letimo sa Wizz Airom, recimo, sa redovnom linijom, mi uzimamo kartu, ili kad radimo Istanbul, recimo, za grupu ili bilo gdje, mi uzmemo određen broj sjedišta na redovnoj liniji, 10-15 sjedišta, i tu nema nekog rizika. Ali, znači, na čarterima su ogromni rizici, gdje mi dajemo cash depozit, znači nepovratni, kao depozit, da mi nećemo raskinuti ugovor i da ćemo letiti, znači, u tom ugovorenom periodu. Hvala vam lijepa što ste se uključili u temu jutra. Želim vam da ovih rizika ne bude ove godine, da krenemo, dakle, onako kao što ste kazali, gospodine Mujačić, sa punim kapacitetom. Evo, najave su da će od juna mjeseca biti vraćeno i 5 ostalih destinacija na Međunarodnom aerodromu Tuzla. Hvala vam, želim da vam i ova sezona uspije, i hvala vam za ovu saradnju, jer evo, pratimo vas svih ovih 17 godina. Lijep vam pozdrav iz našeg studija. Ja ću... Slušamo vas, kažete. Ja ću, ako mogu, se zahvaliti svim našim putnicima koji su nam lani podršku dali, ove godine nam podršku daju, koji bez obzira na sve nama kao Golden Toursu jako puno vjeruju, aerodromu Tuzla vjeruju, i koji nam i danas daju jako veliko da kažem, veliku podršku, veliko povjerenje, i koji su, da kažem, cijelo vrijeme uz nas, i dan danas su tu, rade rezervacije i putuju sa nama. Hvala vama na podršci. Hvala za uključenje. Evo, čuli smo, dakle, jedna od agencija koja je 17 godina prisutna na Međunarodnom aerodromu Tuzla, međutim, sve i na aerodromu treba biti spremno za ovu sezonu. Dakle, od svih tehničkih stvari, jeste li vi spremni, od goriva pa nadalje, dakle, do same piste. Bilo je tu priče da pistu treba uraditi, doraditi i tako dalje. Malo nam objasnite kako je trenutno stanje. Prvo želim pozdraviti gospodina Pečića i s naše strane aerodrom i osoblje će učiniti maksimum napora da sve operacije koje su potrebne za odlazak putnika ovim čarter letom budu na vrijeme, da budu dobro opslužene, i da se putnici, znači, da nema nikakvih problema prilikom odlaska. Što se tiče ovog drugog dijela, znači tehničkog dijela, mi smo spremni, mi imamo evo, nekoliko godina to potvrđujemo, znači, zato što uspješno organizujemo te letove, i nismo imali dosta nikakvih problema. Nadamo se da nećemo ni ovaj put imati. Što se tiče održavanja piste, mi za sad tu nemamo problema. Mi pistu redovno održavamo i ona je maksimalno, znači, podobna za sve vrste operacija i slijetanja i polijetanja. Što se tiče goriva, isto tako, mi smo imali određenih najava da bi mogli imati problem sa dostavom goriva. Međutim, na svu sreću, to je riješeno. Malo se tu možda taj proces odužio, možda na neki način uključenjem više ljudi, a onda nerazumijevanjem od strane nekih ljudi za te postupke i procese, ali na kraju, evo, sve je uspješno završeno. I moram reći da smo se i mi kao aerodrom oslobodili jednog teškog bremena, balasta,
jer prometovat gorivom je vrlo složen zahtjev, složena operacija i to treba da se bavi one kompanije kojima je to osnovna djelatnost. I uglavnom u avio saobraćaju aerodromi se ne bavi tim poslom, evo i mi smo znači, uspjeli se riješiti tog balasta, možemo se više posvetiti organizaciji saobraćaja, dovođenjem novih aviokompanija, otvaranjem novih linija, a što se tiče snabdijevanja goriva, znači to će biti uredno sve na vrijeme obezbijeđeno, jer ova kompanija koja, s kojom smo potpisali ugovor, vrši snabdijevanje aviokompanija na Sarajevskom aerodromu i u Banja Luci, evo najvjerojatnije u Skoplju, tako da znači svako će raditi svoj posao. Da. Što se tiče ove godine, planiran je projekt formiranja protipožarne zaštite za carinsko skladištenje, je li tako? Pa mi ove godine, prošlu godinu smo iskoristili da pripremimo, znači da održimo rad aerodroma usled pandemije, jer dva i pol mjeseca nismo radili uopšte. Onda smo poslije, za to vrijeme se pripremili da možemo funkcionisati u uslovima pandemije, znači da možemo ispunjavati sve one mjere koje su propisane. I naravno pripremali smo se za ovu godinu da možemo realizovati određen broj projekata. Ove godine mi smo planirali realizovati 7, odnosno 8 projekata, znači ne samo ovaj protipožarnu zaštitu. Znači prvi je taj atrij koji je počeo sa izgradnjom, drugi projekat je projekat protipožarne zaštite koji gdje su provedene procedure javnih nabavke i potpisani ugovori i najvjerojatnije sljedeće sedmice počinje sa izgradnjom. Imamo projekat uređenja parking prostora sa automatskom naplatom, znači sa parking aparatima. Tu je u toku izgradnja glavnog projekta, poslije toga ide javni poziv za izvođače radova. Imamo projekat nastrešnice u prilaznom gejtu koji je već isto tako ugovor potpisan i ovih dana određene dozvole da bi mogli krenuti sa izgradnjom. Imamo projekat izgradnje trećeg odlaznog gejta gdje smo obezbijedili sredstva, tako da i tu je projekat, glavni projekat u toku, poslije toga ide javni poziv i mislim da ćemo vrlo brzo i do kraja ove godine uspjeti većinu ovih projekata realizovati. Imamo i projekat ispitivanja nosivosti piste koji je isto tako završen i u to treba da se potpiše ugovor sa kompanijom, tako da ja očekujem da ćemo investirati negdje oko 3 milijuna maraka i da ćemo ovih 7-8 projekata uspješno završiti do kraja godine. Nadamo se da će tako i biti, a što se tiče letova i svega što ste naveli od toga, uveliko zavisi kako će nam biti epidemiološka situacija. Nadamo se svi da nekako idemo ka padu i da će biti sve manje aktuelna ove godine 2021. Gospodine Mujačić, hvala vam što ste došli u temu jutra i evo ponovo smo dakle govorili o razvoju Međunarodnog aerodroma Tuzla i ono što zaista možemo konstatovati na kraju i svi složiti se u tome da uprkos pandemiji ne možemo kazati da je nešto previše teško stanje nekakvo generalno kada govorimo, dakle nekako smo se uspjeli ili tako izvući iz svega na određene načine. Gubici jesu tu prisutni svakako, treba dosta toga nadomjestiti, ali postoji taj optimizam da će ova godina biti mnogo uspješnija i da će evo već od juna krenuti se u rad sa punim kapacitetom. Mi zaista želimo da tako bude. Radimo na tom optimizmu u smislu, očekujemo da se vrate sve destinacije, da se organizuje prevoz u punom kapacitetu. Naravno, vršimo pripreme za to od obuke i edukacije osoblja do tehničkih priprema vezano za pripremu opreme koja nam je potrebna za opslugu. Ja samo, ako dozvoljavate, volio bih da napomenem dvije, tri rečenice vezano za značaj aerodroma. On je od društvenog značaja, koristan za čitavu regiju, za federaciju i za Bosnu i Hercegovinu. I još jedna stvar, da mi na aerodromu postojimo na komercijalnom principu, znači imamo određenu pomoć kad je u pitanju infrastruktura i prošle godine i ove godine kad je u pitanju znači gubici usled pandemije, ali moram reći da otprilike kroz poreske obaveze mi vratimo sve ono što dobijemo i više od toga često. Tako da ovo ističem iz razloga što mnogi gledalci ili mnogi naši putnici koji putuju ne znaju neke stvari,
pa mi nismo budžetski korisnici, tako da nas neki gledaju kroz tu prizmu. Osim one terminalne zgrade iza u zračnom dijelu, postoji puno još službi i operacija od vatrogasne jedinice, službe te zaštite, održavanja i tako dalje. Znači, aviosaobraćaj je skup dosta složenih operacija i to, nažalost, naši putnici često ne znaju, pa onda imaju nekih reakcija koje su u momentu neprimjerene, a vjerujte, često i oni koji bi na neki način trebali da imaju interes na aerodrom, često to ne razumiju. Nadamo se da će se stvari promijeniti na bolje u ovoj godini. Hvala vam lijepo za odvojeno vrijeme. Hvala i vama.